Šesta glava o ispovesti. Među mnogim darovima koje nam je dao u svemu mudri iscelitelj i spasitelj naš Bog, nalazi se i sveta tajna pokajanja. Ona je neophodna da bismo mogli da uništimo sve zamke demona. Bog nam po neizmernoj svojoj dobroti daje snagu da bismo posle greha opet, zahvaljujući pokajanju, postali bezgrešni, kakvi smo bili ranije i kako nas se ne bi dotakla večna muka. Posle skrušenosti dolazi red na ispovest, kao na njen produžetak. Bez ispovesti niko se ne može spasti, koliko god dobročinstava imao. Gospod više od svega želi našu ispovest. On je ustrojava na različite načine da bi čovjek spoznao svoj pad, da bi sve iskazao smirenjem srca. Zato je on našeg praoca pokrenuo da spozna svoj greh kada je pao u neposlušanje. Kazao mu je: Adame, gde si? Drugim rečima, kuda si pao? Kako si to zlo učinio? Okreni se pokajanju i ispovedi svoj greh da bi zadobio oproštaj. To isto Gospod je kazao i Evi i Kainu. I na mnogim drugim mestima Starog Zaveta ispoved se pokazuje kao korisna. Solomon govori da ko skriva svoje grehe ne spasava se, a ko ih ispoveda zadobija milost. Car i prorok David hvali ovo delo u različitim psalmima. Ispovedam se tebi, Gospode, svim srcem mojim. Dobro je ispovedati se Gospodu i drugo tome slično. Prorok Isaije govori da ako imaš neki greh, treba da ga otkriješ da bi zadobio opravdanje. Ti vidiš da ispovest opravdava čoveka. Ima i mnogo drugih svjedočanstava u Starom i Novom Zavetu, ali ja ću ih izostaviti zato što bi se o tome moglo govoriti dugo, budući da je ispovest početak našeg spasenja. Neka se niko ne stidi da ispovedi ono što je učinio. Naime, stid koji se osjeća dok se poverava duhovniku predstavlja deo ispravne ispovesti. Pošto je stid teška kazna, Gospod nam zapoveda da ispovedamo grehe i da stidom zamenjujemo mučenje. O ispovesti su neki crkveni učitelji pisali razna tumačenja, ali ona su i suviše obimna. Ovdje sam ih izložio ukratko da bi to bilo zgodno i korisno svakome, jer je čovjek po neumitnosti svoje prirode večiti dužnik Boga i crkve. Ako želiš da se ukrasiš dobrom, pristupajući ispovesti, i da očistiš sve nečistote svoje savesti da bi duša tvoja bila prosvjetljena pred Bogom, nemoj ovoj tajni prilaziti tek tako, kako ti na um padne, bez odgovarajuće pripreme. Ovako postupaju neki nedovoljno upućeni ljudi. Zato se oni ne ispovedaju valjano i ne znaju šta da kažu. Budi pažljiv prema onome što ćemo napisati tebi na urazumljenje ako želiš da zadobiješ savršeni oproštaj grehova. Najpre počni da se pripremaš 2-3 dana uoči ispovesti. Sjeti se kako je mnogo vremena prošlo od tvoje posljednje ispovesti. Od toga dana pa sve do današnjeg brižljivo ispitaj u koliko i u kakve grehove si pao. Nemoj se prema ovome postavljati nemarno, nego pristupi pripremi sa marljivošću i oduševljenjem kao da je reč o izuzetnoj neophodnosti za život. Zamisli da si poreznik, računovođa ili nadzornik nekog vlastelina u svim njegovim zemljama i da su ti povereni svi njegovi ljudi. Svake godine on te poziva da mu sve potanko izložiš i ako tvoj izveštaj ne bude dobar, onda si dužan da sve gubitke nadoknadiš sam. Zbog toga nećeš zaboraviti ni jednu sitnicu da se ne bi našao u neprilici da plaćaš iz sopstvenog džepa. Upravo ovakvu brižljivost treba pokazivati, pa čak i veću, u daleko neophodnijem delu ispovesti.
Ovdje rizikuješ da se lišiš ne 1000 zlatnika ili drugih privremenih stvari, nego večno radosnog života, budući osuđen na neprolazno mučenje ukoliko prenebregneš ovako delanje. Ispitaj svoju savest o 10 zapovesti gospodnjih, 7 smrtnih grehova, 5 čula, privedi sebi na um tačke simbola vere, 7 dela milosti duhovne i telesne i sve druge preporuke naše crkve. Porazmisli u kakvim slučajevima i koliko puta si padao u greh, umom, rečju ili delom. Razmotri i okolnosti koje su pratile greh, a o kojima ćemo pisati nešto kasnije. Kao drugo, dužan si da navedeš broj svojih pregrešenja, ako se sećaš koliko si puta grešio, ili da kažeš koliko si se vremena nalazio u grehu. I ako si grešio, koliko puta si imao zgodan moment da se ukloniš od greha ili da li si se od njega uzdržavao neke dane. Tada će lekar shvatiti dubinu bolesti da bi te mogao lečiti na odgovarajući način. Treće, nije dovoljno samo nabrojati grehe. Neophodno je kazati i šta ih je pratilo. Drugim rečima, gde, kako, kada, sa kim si grešio? Kakav si zapravo greh učinio? Kakve su pojave dodatno opterećivale tvoje bezakonje? Ako si sagrešio sa ženom koja nije udata, to je obljuba. Ukoliko si pak sagrešio sa udatom ženom, u pitanju je preljuba, što je teže. Greh učinjen sa monahinjom je svetootatstvo, krađa svetinje i duhovna preljuba. Sa rođakom rodoskvrnuće, sa devojkom i pored njenog protivljenja silovanje. Dužan si da kažeš sve ono što dodatno opterećuje tvoje bezakonje, da otkriješ i na kom si mestu ti to učinio. Daleko je teže sagrešiti pred očima drugih ljudi ili na osveštenom mestu nego to učiniti tamo. Također moraš dobro znati i to da nije potrebno duhovniku podrobno kazivati svu istoriju greha. Dakle, šta si sve zapravo činio? Dovoljno je u kratkim crtama reći koji je greh u pitanju, broj ponavljanja greha, koliko puta si sagrešio. Nemoj pripovedati odviše opširno, trošeći beskorisne i nepotrebne reči. Od njih nema nikakve koristi. Nemoj teretiti druge ljude sa kojima si zajedno učinio greh. Ne govori, išao sam u krađu sa tim i tim čovekom ili upuštao sam se u razrad sa tom i tom ženom. Tvoje je da otkriješ greh, a ime drugog čoveka ne treba otkrivati. Znaj i to da su telesni greci dešavaju na 4 načina. U umu, u reči, u pipanju i na delu. Ako si grešio na delu, dovoljno je reći, učinio sam obljubu. Ako si se približio rukom, kaže koliko puta ti se to dogodilo. Ako si grešio samo u razgovorima, reci zbog čega si izgovarao sramne i bezobrazne reči. Da bi postrekivao ili da bi prosto fantazirao, ali ne treba izgovarati one reči koje si tada izgovarao. Ako si sagrešio u umu, kaže da li si imao prljave pomisli bluda, hotimično ili nehotimično. Peto i posljednje, nastoji da nađeš duhovnog lekara obrazovanog, odnosno iskusnog u svome poslu. Potrebno je da on dobro zna kakve rane nanosi greh i da pronađe lek koji dobro odgovara tim ranama. Naime, kada je cijelo tvoje telo razbijeno, ti tražiš mudrog lekara. Mnogo puta smo imali prilike da vidimo kako bolesnici umiru zbog neuspješnog lečenja. To isto može se reći i za duhovnike. Kada jedan slepac postane vođa drugom slepcu, nije li Gospod kazao da će oba u jamu upasti? Kada nađeš dobrog duhovnika, nemoj odlaziti ni jednom drugom duhovniku na ispovest. Od trgovine ispovešću nema nikakve koristi. Ako se ispovedaš jednom duhovniku, a zatim upašću taj isti greh,
postidiš se da ga poveriš tom duhovniku i odeš drugome da te ne bi bilo toliko sramota ili da bi primio lakšu epitimiju, znaj da takva ispovest neće doneti koristi. Ti si neispravljiv ukoliko ne odlaziš svome duhovniku na pokajanje. Ispovest treba da ima 10 svojstava. Prvo, ona treba da bude jednostavna i kratka. Ne treba izgovarati neumesne reči, potanko pripovedati o grecima ili pričati bajke kako to čine neke neupućene žene. Govori samo ono što se tiče samog dela. Po dva, ispovest mora biti smirena. Znaj da si nesrećni grešnik, nemoj se hvaliti, nego budi smiren u svojim rečima i pokretima i u svem svom izgledu. Po tri, ispovest treba da bude istinita, iskrena. U njoj ne sme biti laži ili opravdavanja samoga sebe. Ne treba da govoriš ni više ni manje od onoga što si zaista učinio. Samo ono što znaš i zašto te savest prekoreva, poveravaj na ispovest. Ne traži za sebe izvinjenja. Nemoj govoriti demon me je postakao ili taj i taj čovjek me je postakao, kao što neki nerazumno govore da bi olakšali težinu svoga greha. Od tog samopravdanja i traganja za uzrocima oni neće zadobiti oproštaj. Zato je potrebno postupati upravo onako kako govori psalmopojac David. Izneću protiv sebe bezakonje svoje Gospodu. Potrebno je osuđivati samoga sebe, govoriti da si ti sam bio uzrok greha i da si upravo ti sagrešio, a ne neko drugi. Bez obzira na to što te je demon ili neki čovjek mogao postaći na zlo, znaj da oni nemaju vlasti nad tobom i u tvojoj je volji da li ćeš učiniti greh ili ne. Kada osuđuješ samoga sebe ovdje na zemlji, na svom duhovnom sudu, bivaš opravdan na nebesima. Samo na građanskim sudovima ti si dužan da sam sebe opravdavaš. Međutim, na ispovesti, što se više opravdavaš, večno si svetiri. Ispovest treba da bude blagovremena. Čim sagrešiš, dužan si da odmah pritekneš duhovniku. Tako se i bolestan čovjek odmah obraća lekaru čim doživi povredu i osjeti bol. Pod pet. Ispovest treba da bude trezvena. Treba govoriti rečima doličnim i trezvenim, razumljivim i tebi i duhovniku. Svoju savest treba ispitivati trezveno, a naročito žene ne treba da daju na volju svojim rečima. Po šest. Ispovest treba da bude propraćena stidom i trepetom smućenosti. Ožalostio si Boga, naneo si štetu svojoj duši i duši svoga bližnjeg. Kao što se carinik nije usuđivao da pogleda na nebo, tako se i ti stidi da tražiš milost od Boga. Stid je deo pokajanja. Pod sedam. Ispovest mora biti celovita i bez propuštanja. Ništa se ne sme skrivati u nadi da će se ti detalji poveriti drugom svešteniku, jer je u tom slučaju reč o svetotatstvu, krađi svetinje. Osim ukoliko sam zaboraviš neko malo sagrešenje, ali velika se bezakonja ne zaboravljaju. Pod osam. Ispovest mora biti tajna i odvijati se na skrivenom mestu. Niko ne može da je čuje. Ko rastrubi ispovest, učinio je veoma težak greh. Ne smeš otkrivati ništa nikome izuzev duhovniku, čak i ukoliko ti preti smrt. I duhovnik je obavezan da skriva svačiji greh, čak i ukoliko mu prete, jer je ispovest sveta tajna. Po devet. Ispovest mora biti propraćena žalošću. Ona se odvija sa suzama i srdačnom tugom, sa mržnjom prema grehu, kako se on ne bi ponavljao. Ako nemaš misli u umu i čvrste rešenosti da više nećeš grešiti, da nećeš izbjegavati mjesta koja te navode na greh i osobe sa kojima si pao,
onda tvoje pokajanje nije iskreno i greh ti nije oprošten. Ako si padao u blud sa sluškinjom, dužan si da je otpustiš, kao što smo već kazali. A ako si sagrešio sa nekom drugom ženom, nemoj se motati oko njene kuće i sretati se sa njom. Ako izgovaraš hule u igri, više nikada nemoj igrati tu igru. Ako unaprijed znaš da ti se na gozbi na kojoj su te pozvali može dogoditi da se opiješ, nemoj odlaziti na gozbe, jer pijanstvo je blizu razvrata. Ako imaš neku tuđu stvar, bez oklevanja je vrati. Ukoliko je neko sagrešio prema tebi, oprosti mu od sveg srca. Ukoliko ne daš u mislima obećanje da više nećeš grešiti, tvoja ispovest neće biti istinita i duhovnik ti neće moći podariti oproštaj. Po 10. Dužan si da budeš spreman da primiš epitimiju. Moraš jasno znati da ti je dužnost da ispuniš ono pravilo koje ti propiše lekar i to bez lenosti, što je moguće pre. Neka svako bude pažljiv i čvrst u ovoj neophodnoj stvari. Neka ne smišlja lukavstva i ne nanosi sebi štetu, uljuljkujući se time da se već ispovedio. Nipošto ne čini tako nešto. Ako u nemaru nisi primetio neki smrtni greh, onda ti nije oprošteno u potpunosti. Zbog toga ćemo ovdje navesti grehe po 10 zapovesti gospodnjih, pokazujući ti koliko puta grešiš u svakom slučaju i tada će ti biti lakše da se pripremiš za ispovest. Kada dođeš duhovniku, stani pred njim sa smirenjem i trepetom kakve osjećaš kada se nađeš pred ikonom gospodnjom, jer je duhovnik namjesnik i predstavnik Boga na zemlji i poveri mu se, oboriši pogled prema zemlji. Prva zapovest. Ljubi gospoda Boga svoga. Nisam zavoleo gospoda Boga moga kao što je zapoveđeno, od sve duše i sve snage svoje. Nisam ublagodario na način na koji sam to bio dužan činiti za sva dobročinstva koja mi je učinio. Zatim kaži koji si se grehova učinjenih protiv ove zapovesti setio. Da li si sumnjao u bilo koji član simbola vere? Verujem u jednoga Boga. Nisi li se bavio gatanjem ili vraćanjem? Da nisi sipao ugalj na glavu bolesniku? Da nisi bajanjem vezivao krave ili ovce da ih vuk ne pojede? Ili si bacao čini na mladića i djevojku da se ne bi uzeli? Možda si bajalicama lečio zubobolju ili glavobolju? Ako neko želi da sazna koliko su teške ovakve stvari, neka pročita Nomokanon, glavu prvu, kao i 40. začelo Evanđelje po Mateju, 60. kanon Trulskog sabora, 83. kanon Vasilija Velikog. Kada se setiš da si učinio nešto što je neprijateljsko prema Bogu ili pokazuje nepoštovanje Boga, ispovedi to. Naročito ukoliko si izgovarao hule protiv Boga ili bilo koga od svetih. Ispovedi se ako si kukao u patnjama i bolestima, ne sjećajući se da blagodariš gospodu na doličan način. Ispovedi se i ako si proklinjao bilo koga od hrišćana ili bilo koga predavao đavolu, sve čega se setiš da si činio protiv ove zapovesti. Druga zapovest. Ne pominji ime gospoda Boga uzalud. Ovdje kaže koliko puta si se zaklinjao Bogom ili bilo kime od svetih bez velike potrebe, istinito ili lažno. Nisi li možda sa nekim stupao u dogovor i nisi li činio štetu da bi drugi narušili svoj zaklet? Nisi li deci i slugama govorio da je potrebno zaklinjati se? Moraš znati da ukoliko daš zavet ili zakletvu da ćeš učiniti neko bogougodno delo, dužan si da ga odmah učiniš i da se ne rasejavaš, da ne bi sagrešio dvostruko, zbog toga što si zaboravio da učiniš dobro i zbog toga što si narušio zakletvu.
Ako nemaš snage da izvršiš zavet, ili to nije u tvojoj moći, zakon te ne primorava da to izvršiš, nego ti samo nalaže epitimiju. Ako si se nerazumno zakleo da ćeš nešto učiniti, budući da si bio obuzet gnevo, epitimija će biti teška, a obećani greh nikada ne treba izvršiti. Bolje bi bilo da je Irod prekršio svoju zakletvu nego što je ubio svetog Jovana Preteču. Kada te pozovu na sud kao svedoka, govori samo istinu, makar mnogi bili kažnjeni zbog svojih svedočenja. Ali ukoliko budeš pod zakletvom lagao, tvoja duša će se mučiti, a neko drugi će postradati telesno. Neki govore da je potrebno lažno svedočiti ukoliko se time može sačuvati čovjekov život, ali sve ono što je neistina, nema sumnje, predstavlja laž. Treća zapovest. Seti se dana subotnjeg gdje ga svetkuješ. Ovdje si dužan da kažeš koliko puta si tokom godine o praznicima i zlenjosti ostajao bez pohađanja crkvene službe, a naročito bez sveštene službe. Svi hrišćani i muškarci i žene dužni su da u hram odlaze na sve praznike da bi prisustvovali večernjoj, jutarnjoj službi i liturgiji. Ko ne odlazi u hram, teško greši, ne samo on, nego i onaj koji su pod njegovom vlašću. Upravo su zato oci ustanovili praznike kao neradne dane da bismo odlazili u hram Gospodnji, slavoslovili i molili oproštenje grehova, a ne da bismo nedeljne dane i Gospodnje praznike trošili na igre i pesme i svakojake demonske ili telesne naslade. Postoje ljudi koji su toliko neosjetljivi i toliko oslepjeli od zlobe da oni vide i čuju sveštenika. Svesni su da on svešteno dejstvuje, ali o tome uopšte ne razmišljaju, kao da se to njih ni ne tiče, nego u crkvi bestidno sede kao da su kod kuće ili stoje i pričaju među sobom kao da su na trgu. Mnoge sam vidio da, iako su u crkvi, kao da su negdje daleko od nje. Dok je sveštenik služio liturgiju, oni su razmenjivali među sobom sramne i nedolične reči, kao da su neki stranci i muslimani, kao da uopšte ne veruju u tajnu Evharistije. Mnogo puta sam ih prekorevao, pokazujući koliko je teško tako bezakonje. Potrebno je da duhovnici i sveštenici proveravaju ljude koje poznaju i da im strogo propisuju da odlaze u crkvu. U Furni i Jerapetri, dok sam tamo živeo, čim bi se razleglo klepalo, svi bi se odmah okupili na službu. Mladići, starci, muškarci i žene. Hvalio sam njihovu revnost. Naročito se ovim odlikovao upravitelj Andrej Karavela, koji je bio mio i Hristu i monasima, kao i svi članovi njegove porodice. Oni su ne samo u praznicima, nego i skoro svaki dan odlazili u crkvu, kako zimi, tako i vrela leta, kada su noći kratke, i kada bi noć prošla, oni bi opet ustajali na jutrenje. Poredak dolazi od usrdnosti sveštenoslužitelja, a oni koji prenebregavaju ovu činjenicu daće odgovor strašnom sudiji za svoju pastvu, zbog toga što se nisu trudili da ih napasaju na živonosnim pašnjacima. Mi sami, vele takvi, tražimo ono što je korisno, a ovce ne kalipsavaju. Moraš znati da si dužan ne samo telom stajati na službi, nego i dušom, odnosno biti prisutan sa pažnjom i trepetnim poštovanjem. Um tvoj neka se ne zanima svakidašnjim životnim stvarima, nego razmišljanjem o stradanjima Gospodnjim, o vaskrsenju i o drugim tajnama crkve. A dešava se međutim da si telom prisutan u crkvi, dok se dušom i umom odaješ razvratu. Nasuprot tome, telom se možeš nalaziti negdje na planini, a umom biti prisutan u crkvi. Zato si dužan svaki put da se ispovedaš kada si na službi stajao sa svakojakim prljavim pomislima i nisi ih odgonio od sebe. Da nisi možda pogledao na ženu sa zlim mislima, da nisi radio u praznični dan bez velike neophodnosti,
Ako si sejao žitarice ili sadio vinograd po kišnom vremenu da ne bi propao, ili si popravljao most da bi ljudi mogli hodati po njemu, to nije greh. Ali ako je moguće, čini sva svoja dela tako da ne sablažnjavaš druge ljude. Svaki drugi rad koji nije neophodan, greh je činiti na praznični dan. Neka niko ne govori da se mlevenje brašna, pečenje hleba, žetva, berba grožđa ne može odložiti za neki drugi dan. Kažite mi, gdje tako nešto piše? Zar je moguće da ne crvenite, ne stidite se, znajući da čak i mrski Judeji ne uzimaju novac u ruke u dan subotnji da ne bi prekršili po dušu spasonosnu zapovest Gospodnju? Zapovest četvrta. Poštuj oca tvoga i mater tvoju. Ova zapovest zapoveda ne samo da deca poštuju roditelje i da se brinu o njima, nego i da roditelji poštuju decu, da sluge poštuju gospodare, a gospodari sluge, načelnici počinjene, a oni načelnike, muževi žene, a žene muževe i srodnici jedni druge. Tako svako treba sebe da proveri na koji način postupa sa dobrotvorima svojim i sa starijim ljudima. Neka sin kaže otvoreno da nije slučajno gnevio svoje roditelje, da ih nije osuđivao, nije li se prema njima odnosio sa prezirom, da li ih je slušao, da li im je pomagao njihovim potrebama, da se nije možda dogodilo da je dopustio da padnu u siromaštvo, nije li možda priželjkivao njihovu smrt da bi zadobio nasledstvo, nije li sa njima bio u neprijateljstvu iz bilo kog drugog razloga. Tako i roditelji treba da kažu da li su se starali o svoje deci, da li su im objašnjavali božanske zapovesti, da li su ih usmjeravali da idu ispravnim putem ili su im dopuštali da rade šta god zažele. To isto treba da praktikuju gazde prema svojim slugama i načelnici prema počinjenima, da se staraju za njihove telesne i duševne potrebe, da ih leče u bolesti, da zajedno sa njima odlaze na ispovest i na sveto pričešće. Počinjeni je dužan da razmisli da li je radovao svoga načelnika ili ga je osuđivao, ili ga nije slušao, ili ga je psovao. Nije li možda prekorevao starije, nije li zaboravio svoje dobročinitelje? Preispitajte se da li su supružnici upućivali ružne reči roditeljima ili im želali smrt da bi uzeli njihovu imovinu. Da li se dešavalo da muž ne pusti ženu da ode u crkvu iz ljubomore da je ne vidi neko drugi, ili sujete što ona nije lepo obučena, ili iz bilo kog drugog razloga? Da je možda nije nepravedno tukao više nego što treba, ili je psovao ili proklinjao? Na isti način ona je dužna da kaže da li je slušala muža u stvarima koje je on zapovedio, da se možda nije sa njim svadila, da nije izricala hule protiv njega i tome slično. Neophodno je znati da žena, ukoliko je mnogo lepa, tako da svi koji je vide bivaju sablažnjeni njenom krasotom, treba da sedi kod kuće i moli se dok se peva služba u crkvi i tek kada treba da se pričesti neka ode u svoju parohiju, ali poželjno je da tamo ne bude mnogo muškaraca i da ne dođe do sablazni. Peta zapovest, ne ubij. Na ovu zapovest odnosi se telesno ili duševno ubijstvo. Ako savjetuješ bližnjem da padne u blud ili da ubije ili da izvrši neki drugi greh, ako ga pratiš u tome ili mu pomažeš da to učini, i ti si ubica svoga brata u duhovnom smislu. Ubica tela si ukoliko si nekoga ubio ili si se spremao da nekoga ubiješ, a vreme i mjesto ti to nisu dozvolili. Ako si bio u neprijateljstvu, pamtio zlo i želeo da se osvetiš, ako si se iživljavao nad nekim čovekom, tukao ga ili na zlo koristio svoju vlast nad njim, ako nisi opraštao svome neprijatelju, ukoliko nisi molio oproštaj od njega,
ako nisi izgladio štetu koju si naneo drugome, ako si tukao ženu pa je došlo do pobačaja, ako je žena učinila pobačaj, sve ovo i tome slično smatra se ubistvom i strogo se sudi po kanonima. Šesta zapovest. Ne čini preljube. U ovaj greh možeš da upadneš na tri načina, kao što smo već napisali. Delom, rečju i umom. Kaži na koji si način sagrešio. Da li si možda bio nemaran prema izgonjenju pomisli? Ili si bio snishodljiv prema samoj zamisli o grehu? Možda si govorio sramne i nedolične reči? Da li si pevao bludne pesme, igrao razvratne igre, gledao svakojake slike? Da li se tvoje telo približavalo drugom telu tako da je došlo do istečenja semena? Da li si se zadovoljavao u samoći? Jesi li maštao o bludu? Mnogo sličnog čovjek je mogao da učini, ovo me ne pišem na ovom mestu zato što nije dobro pred svima otkrivati sramna dela, jer tada zlo ulazi u um. Ali svako neka kaže duhovniku sve zašto ga razobličava njegova sveta savest. Da li je možda razgovarao sa strašću i zlom namerom, ili je doticao nekoga, ili je sklapao poznanstva, ili se ulepšavao i pribegavao svakojakim drugim izmišljotinama zlih demona. Sedma zapovest. Ne ukradi. Pod ovu zapovest potpadaju mnogi i raznovrsni načini grešenja. To nije samo krađa, nego i nepravda prema bližnjem posredstvom nečasnog rada, obmane i lukavstva, iznuđivanja stvari i sl. Kaži da ti se možda nije dogodilo da si zadržao kod sebe tuđu stvar, da si napravio smetnju da se ostvari neko dobro delo, da si varao na meri kantarom prodajući na pijaci, ili si neke stvari prodavao po većoj ceni od one stvarne? Da li dovoljno platio svome radniku? Da ga nisi možda obmanuo? Ili si kupovao manje nego što su te molili? Možda si uzimao kradenu stvar za svoju kuću? Da li si ispravno obavljao svoje dužnosti? Da nisi možda uzimao mito? Da nisi potkupljivao sudije? Da li si davao desetak od svojih prihoda crkvi i siromasima iz ljubavi Hristove? Ako imaš kod sebe tuđu stvar, odmah je vrati. A ako to ne učiniš, ispovesti neće pomoći i duhovnik nema pravo, kako nalažu svešteni zakoni, da ti oprosti takav greh sve dok ne vratiš nazad ono što si nepravedno uzeo. Osma zapovest. Ne svedoči lažno. Ova zapovest deli se na dve. Prva se tiče grehova koje čine sudije, činovnici i beležnici na sudu, kao i porotnici i svedoci. Druga zapovest tiče se spletaka, osuđivanja, kleveta, svakojakih izmišljotina, izrugivanja i sramoćenja bližnjih. U prvom slučaju ispovede laž u kojoj si se survao. U drugom, ukoliko si bilo šta ružno govorio o svom bližnjem ili sa drugima obznanjivao njegove padove, ili si spletkario, ili si slušao klevete, ili si grdio nekoga, ili si sejao sablazan među braćom da bi ih posvadio, ili si se upuštao svakojake spletke, ili si posredstvom suda nešto stekao na nepravedan način, ispovedi to. U poslednjem slučaju nisi sagrešio samo ti, nego svi koji su ti pomagali i sarađivali sa tobom, a naročito tvoji zastupnici i advokati koji su dužni da sve nadoknade siromahu koji je svoje vlasništvo izgubio njihovom krivicom. O ljubavi prema bližnjim ovdje ne pišemo, jer smo o tome govorili u drugom delu knjige, ali ono što smo ovdje kazali u potpunosti se odnosi na zapovesti o koristi bližnjeg. Deveta i deseta zapovest sadržane su u šestoj i sedmoj i dovoljno je ono što je o njima napisano. Kada se ispovedaš po 10 zapovesti gospodnjih, razmotri 7 smrtnih grehova opisanih u prvom delu knjige. Zatim pogledaj u kakva si pregrešenja upao pored njih ili putem 5 svojih čula ili
protiv sedam dela milosrđa. Sedam dela milosrđa su nahraniti gladnog, napojiti žednog, iskupiti zarobljenika iz ropstva, odenuti nagog, primiti stranca, posetiti bolesnika, sahraniti mrtvaca. Duhovna dela milosrđa su sljedeća: dati savjet onome koji ga potrebuje, usmeriti neukog, utešiti paćenika, ispraviti onoga koji greši, oprostiti palom, pretrpeti grdnju i štetu koje su ti naneti i moliti se za sve. Sve su to također dela milosrđa. Ona se nazivaju porodima milosti. Mi se ispovedamo ako ih iz nemara nismo činili. Zatim, da bi završio ispovest, poveri duhovniku i sve čega se još sećaš, da ne bi u tebi ostalo sumnje kako si zaboravio bilo koji greh. A zatim reci duhovniku sa strahom i trepetom, preklonivši kolena i sagnuši vrat u zemlje: ispovedam danas sve ove grehe i sve druge koje zna Gospod moj da sam učinio protiv njega, delom i rečju, umom i pomišlju, i sve one grehe koje nisam rekao zbog zaboravnosti i u neznanju i koje lukavi demon može da iznese u času suda. Sve njih ispovedam i kao grešnik osuđujem, moleći oproštaj od Gospoda Isusa Hrista. A tebe, Oče, molim da prema mojim pregrešenjima postupiš onako kako nalažu svešteni kanoni. Ovakva ispovest naročito je korisna za manje grehe, koji se neki put i nehotice zaborave. Ali ako se posle ispovesti sjetiš nekog greha, obavezno ga poveri duhovniku sljedeći put, jer će u protivnom tvoja ispovest biti nekorisna. Ako ne ispovediš makar jedan smrtni greh, s obzirom da osjećaš stid i užas od onoga što si učinio, ipak ćeš biti mučen bez milosti. Ovu istinu možeš saznati iz primjera navedenih u daljem izlaganju. Glava 7. Prepisao sam iz knjige Duhovni lug, Limonar, deo 1, strana 106. Tamo je bilo i mnogo drugih primjera, ali ja sam zapisao samo 4, da se ne bih suviše udaljavao od našeg razgovora. Ko ih pročita, neka počne da se u buduće veoma brižljivo odnosi prema svetoj ispovesti, da ne bi doživeo ono što su doživele one žene o kojima ćemo kasnije pripovedati. Svedočim pred licem istinitoga Boga da ništa nisam dodao od sebe, nego sam preneo sve onako kako je u ovoj knjizi bilo od davnina zapisano. I čudesa presvete Bogorodice, koja sačinjavaju posljednji deo ove knjige, sve sam kao što se dogodilo zapisao ukratko, kako obično i činim kada pišem. Zato budite pažljivi prema onome što je ovdje rečeno, da ne biste potpali pod opisane osude.